Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Aktuelno u Doboju. Posljednjih mjeseci stiže puno lijepih vijesti iz dobojskog porodilišta. Trend rasta broja porođaja u službi za ginekologiju i akušerstvo bolnice Sveti apostol Luka Doboj nastavljen je i u doba korone. To potvrđuju i podaci prošle godine, obavljene su 1242 porođaja. Tokom prošle godine obavljeno je više porođaja u poređenju sa godinom ranije. U 2020. u Dobojskom porodilištu obavljena su 1242 porođaja, na svijet je došla 1261 beba. Rođeno je 11 blizanaca. Na prste jedne ruke mogu da nabroje dane kada nisu imali i jedan porod. Samo proteklog vikenda rođeno je 11 beba, a imali su i rekorde gdje je za 24 sata obavljeno čak 12 poroda. Prosjek je 5 poroda za jedan dan. Trend rasta broja porođaja nastavljen je i u prvom mjesecu ove godine. Imali smo u januaru 112 porođaja. To je jedan lep broj porođaja u odnosu na prethodne mjesece. Imali smo mi, znali smo imati rekorde 2018. 2019. kad smo u avgustu jednom imali 147, pa smo imali 134 porođaja u jednom oktobru 2019. Ali zadovoljni smo. Januarom smo za sada zadovoljni, pa ćemo vidjeti šta će nam ova godina doneti. Poštuju se sve propisane epidemiološke mjere i ako žene teže prihvataju da nose maske u porodilištu. Sve porodilje prije ulaska u porodilište se testiraju na COVID-19. One pozitivne smještaju se u apartman. Imali su 5 takvih porodilja. 2 porođaja su završena carskim rezom, 3 su porođaja završena prirodnim putem, tako da su svi porođaji prošli dobro, majke dobro, deca dobro. Stvarno za sada, ne želim da se hvalim, ali nismo imali nekih većih komplikacija. Došle su pozitivne, selekcija je napravljena na prijemu, prvo se testiraju, ako je pozitivna, mi dobijemo vrlo brzo rezultate za nekih 10-15 minuta, odmah znamo kako da postupamo sa trudnicom, porodiljom, ona je u svakom slučaju izolovana. I ona i novorođenče. U rađaoni su 3 stola, dešavalo se da su istovremeno sva 3 bila zauzeta. Veoma važno je da tokom poroda majke sarađuju. Imaju ističu različitih situacija. Najposlušnije su one koje su prošle školu za trudnice. Imamo žena koje zaista sarađuju, koje zaista slušaju i prate šta im se govori i treba da shvate žene, pacijentice koje dolazi u narednom periodu, da je bitna saradnja, da slušaju ono što im se kaže, da smo mi tu da im pomognemo i da prođe što brže i što bezbolnije i lakše po njih. A ima i žena koje znaju da nas udare, da nas ugrizu, da povrijede ruku sestri. Sestra jedna babica je bila na bolovanju 3 nedelje zbog povrede ruke u toku poroda. Nekad očekujete od žene koja je drugorotka ili trećerotka da je već prošla kroz to i da razumije, a da jednostavno odreaguje mnogo gore nego prvi put. Zna biti da imamo 3 stola u rađaoni, da na 3 stola ide maltene istovremeno porođaj. I tad se uključuju sve. Tad ne gleda se ko je ljekar, ko je sestra, svi rade sve. Zaista. Ipak, na kraju kažu, više u sjećanju ostaju lijepe stvari koje su vječno utkane u zidove porođajne sale. Prelijep je osjećaj, vjerujte. Prelijep je osjećaj kad sve bude u redu, kad se beba rodi, kad zaplače, kad su i majka i beba dobro. Prelijep je osjećaj. Majku razgovaramo, pokušavamo da opustimo, da ona shvati da to nije ništa strašno, da mora da sluša, da bi bilo poželjno da sluša, da to da protekne lakše, eto. Podaci pokazuju da je sve veći broj višerotkinja koje rađaju 3. i 4. kao i oni koji rađaju 6. i 7. dijete. Među prvorotkinjama najmlađa je imala 15, a najstarija više od 40 godina. Svjetski dan čitanja naglas obilježen je u biblioteci u Doboju. Mališani iz dobojskih predškolskih ustanova bili su gosti ove kulturne ustanove, a u sklopu posjete čitana im je slikovnica sa ciljem razvijanja čitalačkih navika. U pratnji roditelja, baka i deka, djeca vole da posjećuju dječje odjeljenje Dobojske biblioteke, kažu iz ove kulturne ustanove. U predškolskom uzrastu slikovnica im je u stvari prva knjiga sa kojom se susreću. Njihov sadržaj mora biti prilagođen uzrastu djeteta.
Tekst treba da bude jednostavan, praćen što boljom ilustracijom koja postiče dječju maštu. Mališani kažu da vole slikovnice, a najviše ističu vole da im se čitaju bajke. Bajke im najčešće čitaju mame prije spavanja. Kad se uspava ljepota rodila, onda je došla Grdana i rekla kad ona napuni 18 godina da će se u Bosna vrateno. Ja imam jednu knjigu koja ima razne priče. Meni je mama se boravila i nekad sam je čitala tu priču. Imam Disney slikovnice, ali imam pa sve iz kolekcije. Imam Zaleđenu kraljicu. I šta najviše voliš da ti mama čita? Najviše volim Bambija. Isto jedno. I Uspavanu lepočicu. Mama mi čita priču. Koju priču najviše voliš? Silko. Bibliotekarka je djeci čitala slikovnicu koja nosi naslov Superheroji šume. Imala je i pomoćnike jer kaže kroz igru mališani pažljivije slušaju ono što im se čita. Sve ono što mi djeci kroz igru prikažemo, oni će vrlo rado prihvatiti i pogotovo nešto što im je interesantno ili onako nešto da im ne otkrijete baš sve odjednom pa da im postavljate pitanja, da ih zainteresujete, on će vrlo rado prihvatiti i to čitanje. Veoma važno da roditelji svoje djece čitaju od malena, čak neka istraživanja pokazuju da je veoma važno da trudnice čitaju, jer beba u stomaku dobija te zvukove prijatne od majke, tako da potrebno je mnogo ljubavi, strpljenja, tu se stvara neka veoma lijepa veza i to samo druženje koje nam danas nedostaje kada se čita priča. Ovo nije po prvi put da ova kulturna ustanova u Doboju obilježava Svjetski dan čitanja naglas. Obilježavaju ovaj datum 4. godinu za redom tako što djeci predškolskog uzrasta čitaju slikovnice. Cilj im je jasan, privoliti što veći broj djece da posjećuju biblioteku i tako stiču čitalačku naviku od malih nogu. Mi kad čitamo naglas, više obraćamo pažnju na neke detalje koje bi nam možda promakli kad čitamo u sebi. A ovo samo čitanje na glas, to je dakle cilj ovo širiti tu priču i naravno djeca mala koja ne mogu sama sebi da čitaju, da im mi čitamo priče. Bogat je knjižni fond dječjeg odjeljenja Dobojske biblioteke, imaju oko 10.000 naslova. Ova ustanova kulture broji više od 1.500 članova, a od tog broja njih 685 su djeca. Potražite nas i na www.doboj.org. Ukoliko imate priču iz svoje ulice, pišite nam i naravno gledamo se ponovo sutra. Doviđenja.